poput starih automobila i velike količine starog papira mogu štetno da utiču na okolinu. U reciklažnom centru u Podgorici od januara su počeli sa recikliranjem papira i kartona, a onima koji donesu taj materijal plaćaju otkup. Od početka rada reciklirano je nešto više od 40 tona papira i kartona. Nemanja Živaljević. Sjetite se samo koliko papira imate u garaži ili pod krovlju. Ako ga imate u dovoljnoj količini, mogli bi da zaradite neki novac. Samo treba otići do reciklažnog centra na Vrelima Ribničkim. Za novinski i kancelarijski papir utvrđena je cijena otkupa i to za prvu klasu tog materijala 4,5 centa po kilogramu ili 45 eura po toni. Za drugu klasu 3,5 centa po kilogramu, odnosno 35 eura po toni. Ako imate karton, za tonu možete dobiti, zavisno od kvaliteta, 41, odnosno 30 eura. Mi smatramo da smo dali vrlo korektne cijene. Cijene su utvrđene na osnovu, mi cijene utvrđujemo na osnovu kretanja na berzi, to jeste evropskoj berzi koja se odnosi na ovu vrstu materijala. Ipak, da bi sakupio tonu papira ili kartona, čovjek se naradi. Ono što je pak važnije jeste da time štiti životnu sredinu. To vam direktno znači manje posječanog drveća, manje korištenja tehnoloških procesa toko kojih se opet naknadno zagađuje životna sredina. Od 1. januara 15 građana je u reciklažni centar dopremilo oko 10 tona papira i kartona. Javno preduzeće Čistoća, ono je u ovom periodu dopremilo oko 20 tona, dok su ostali pravni subjekti dopremili oko 10 tona kartona i papira. Znači, ukupno oko 40 tona ovog materijala je dopremljeno. To se ponovo vraća u proizvodnju, kao i sav ovaj drugi materijal koji izdvajamo. Uglavnom, za sad radimo sa Njemcima, odnosno sa jednom njemačkom firmom, i njima isporučujemo karton, papir i taj novinski papir. Najmanja količina papira i kartona koju pojedinac može da ponudi deponiji je 50 kg, za što može očekivati zaradu od oko 2 eura. U reciklažnom centru se obrađuju i plastične kese koje za sada nemaju kupca.